Za vreme vikenda opštinu Prijepolje posjetio je ataše za kulturu ambasade Sjedinjenih Američkih Država Drew Giblin. Prvi čovjek opštine upoznao je američkog atašeja za kulturu sa kulturnim znamenitostima ove sandžačke opštine, kao i sa problemima iz oblasti kulture za koje je Giblin pokazao interesovanje i volju da pomogne. Prijepolje je opština koja ima šta da pokaže iz tog svog kulturnog i istorijskog, da kažem, domena, i Prijepolje je u stvarnosti bogato takvim, da kažem, kulturnim i spomenicima koji su karakteristični. Prije svega vi ćete imati i priliku da posvetite našu i da razgledate te spomenike i da posvetite upravo te, da kažem, kulture i pravoslavnu, odnosno srpsku i bošnjačku kulturne znamenitosti koje su stvarno evidentne, koje imaju svoj kvalitet. Kao ataše za kulturu iz ambasade imamo cilj da veze između naših dva naroda će biti bolje u budućnosti i jače, znate. I to je cilj. I također želim da učim o svakim regionima u Srbiji. I zato što naša misija nije samo u Beogradu, znate, ambasada je u Beogradu, ali imam cilj da radimo van Beograda. Tokom posjete Prijepolju, američki ataše za kulturu obišao je Dom kulture, muzej, veliku džamiju, kao i privatno preduzeće Emilio Šteher.